Poštovani gledalci, dobro večer i dobrodošli. Još jedan Telering, vaš i naš večerašnji gost je narodni poslanik Darko Banjac i predsjednik Narodne partije Srpske. Dobro mi došli. Dobro večer vama i gledalcima Radio Televizije Republike Srpske. Bolje vas našao. Tražeći podatke neke, meni je ovako zapelo za oko to da ste vi kao vaša ideologija u ovoj stranci je konzervativni nacionalizam. Je li tako piše? Pa, jedno od toga. E, pojasnite mi, šta je to konzervativni nacionalizam? Gledajte, mi smatramo da nacionalna politika jedne zemlje je osnovna politika za očuvanje jednog naroda i te zemlje. Evo imamo primjer Mađarske i tako dalje. Mi znamo da je ekonomija bitna i to je neodvojivo. Međutim, ukoliko nacija nije jaka, nije jaka ni država. Samim tim i Republika Srpska mora i ona je osnov opstanka, mora opstati i ona je osnov opstanka našeg naroda na ovim prostorima. I ta nacionalna politika je u suštini ključ i za opstanak i Bosne i Hercegovine, a to je konstitutivnost naroda. Bošnjaci, Hrvati i Srbi su tri konstitutivna naroda. Svaka druga vrsta politike je pogrešna. Jer gledajte, gdje god nije bilo zaštite od strane države prema našem narodu, našeg naroda nema. Uzmimo sada Kosovo, uzmimo i Srbe koji su, čije teritorije poslije Dejtonskog sporazuma su pripale Federaciji Bosne i Hercegovine. Tamo nema Srba. Uopšte nema Srba. Zato je nacionalna politika po nama osnov i ključ očuvanja našeg naroda na ovim prostorima i smatramo da kroz nacionalnu politiku treba da vežemo jaku i stabilnu ekonomiju. Pametan ste čovjek, onda mi pojasnite neke druge stvari. Kažete da je to isto za Bošnjake i Hrvate. Kakva je onda politika bošnjačka? Da li oni imaju taj nacionalni naboj tog tipa o kojem vi govorite? Da li Hrvati imaju svoj? I onda dolazimo do ključnog pitanja. Država Bosna i Hercegovina, ovakva kakva jeste, ko će taj nacionalni konzervatizam u ime države voditi? Pa onako kako je definisano. Tri konstitutivna naroda. Zato je jako bitno. Pazite, što se tiče Bošnjaka, oni bi željeli da bude njihova Bosna i Hercegovina. Njihovi nacionalni interesi, tako zadane od strane SDA, ali i druge političke partije, nemoj da se zavaravamo, i SBB, i SDP, oni imaju svi jednu politiku. Govore o multietničkoj Bosni i Hercegovini. U suštini oni hoće Bosnu i Hercegovinu za sebe. Zato što oni žele da dođe do preglasavanja. To imamo u federaciji primjer. Hrvati imaju veliki problem u Federaciji Bosne i Hercegovine. Oni ne mogu da izaberu svoga člana predsjedništva. Ne mogu. Znači, imamo predstavnika hrvatskog naroda koji ne predstavlja taj narod, koga su izabrali Bošnjaci. Cilj Bošnjaka jeste da oni biraju predstavnika Srba. Oni žele Bosnu i Hercegovinu ne na dejtonskom principu, ne na principu konstitutivnosti. I to je njihova nacionalna težnja. A nacionalna težnja Hrvata je da biraju svoje predstavnike, odnosno da suštinu dejtonskog sporazuma sprovode u vidjelo. Odnosno da se on sprovede u praksi. I tu je glavni problem u federaciji. Naravno da će oni uvijek, što se tiče Bošnjaka, kriviti Republiku Srpsku i nas za neku destabilizaciju. U suštini federacija nije stabilna. Nije stabilna jer jedan narod koji ima to pravo po Dejtonskom sporazumu ne može sebe da ostvari u toj zemlji. Ne može da ima svoje predstavnike. A to se ogleda i kroz Dom naroda i u federaciji Bosni i Hercegovini, ali i kod člana predsjedništva koji dolazi iz reda hrvatskog naroda. Zato ona teza, Sejdić, Finci, sud presudio, sud to nije mogao da presudi. Jer Dejtonski sporazum je rekao tri konstitutivna naroda. Sud nije mogao da gleda neku multietničnost. On je morao da gleda samo Dejtonski sporazum. I tačno ono što piše. Nije rekao tri konstitutivna naroda, nego imaju i građani. Gdje? Dejtonskom sporazumu. I ostali, da. I ostali, tačno. Ali zna se način biranja članova predsjedništva. I definisano. Zastupate politiku kao, recimo, i Dragan Čović. Ne mogu da biraju svog predstavnika, ne mogu ovo, ne mogu ono. Dolazimo tu do jednog vrlo bitnog pitanja. Željko Komšić je legalni član predsjedništva Bosne i Hercegovine. To što on ne provodi politiku Dragana Čovića, nije legitiman. Malo bi tu... A čiju politiku? Ne branim ja. Pa, vi tražite moje mišljenje, ali ajde, odgovorite mi vi. Koncept Dejtonskog sporazuma.
da. Je konstitutivnost naroda. Srž, kičma, Dejtona, koji je donio mir na ovim prostorima, je konstitutivnost naroda. Imamo tri konstitutivna naroda. Srbe, Bošnjake i Hrvate. Dobro. Ti narodi učestvuju u organima vlasti Bosne i Hercegovine. I naravno imamo ostale, pa jedan ministar uvijek bude iz reda ostali i tako dalje, na nivou Bosne i Hercegovine, odnosno u savjetu ministara. Mi smo u poziciji da iz Republike Srpske ide jedan član predsjedništva iz koga se bira Srbi. I Republika Srpska nema taj problem jer ima većinsko srpsko stanovništvo. Šta se desilo u federaciji? Izborni zakon je tako postavljen da Hrvati ni u kom slučaju, kad bi svi bili jednoglasni, a jesu većinom 90%, ne mogu da izaberu svoga predstavnika. Znači, imamo jedan konstitutivni narod koji ne može da bira svoga predstavnika. Kakve su obaveze Željka Komšića prema hrvatskom narodu? Ako hrvatski narod predstavljaju političke partije, određena udruženja... Željko Komšić je rekao da predstavlja građansku državu. A to nije koncept Dejtonskog sporazuma. I to je suština. Zato je ta politika neodrživa. Hoćete mi reći da je to ta podvala, da je izabran čovjek koji zastupa građansku Bosnu i Hercegovinu, a ne zastupa interese Hrvata? Ne samo Hrvata. Zastupanje građanske Bosne i Hercegovine je direktno kršenje Dejtonskog sporazuma. Jer nije tako napravljena Bosna i Hercegovina. Jer nikada ne bi ni nastala ovakva kakva sada je Bosna i Hercegovina da je bilo pitanje građanske Bosne i Hercegovine, jedan čovjek, jedan glas. Oni koji su potpisali Dejtonski sporazum, oni koji su donijeli mir, čiji potpise su donijeli mir na ovim prostorima, odnosno u okviru Bosne i Hercegovine, ne bi nikada to potpisali da je to bio taj koncept. Zašto? I nije sazreo koncept ni dan danas. Zašto onda Bošnjaci, bošnjačka politika, želi da uvede koncept jedan građanin, jedan glas, jedan čovjek, jedan glas, da zovete to kako hoćete, ako je 92. bio referendum u Bosni i Hercegovini protiv takvog koncepta koji je bio u Jugoslaviji? Odakle sad vraćanje na taj koncept? Na koji koncept? Jedan čovjek, jedan glas. Da. Pa gledajte, zašto se raspala bivša Jugoslavija? E sad je to, nismo ni vi, nismo dovoljno pametni da to... Pazite, bivša Jugoslavija... Ja mislim da se raspala zbog stranaca, ali... Pa najviše zbog stranaca. Imala je plodno tlo. Ali gledajte jednu stvar, pa možda i u narodima, ne samo u političarima. Pazite, ako narod ne ide za političarem, taj političar nema snagu, nema moć političku i tako dalje. Franjo Tuđman je dobio podršku hrvatskog naroda bez obzira što mi govorili u Hrvatskoj. Njegova politika je bila nezavisna država Hrvatska, odnosno Republika Hrvatska, ajde da se ne vraćamo na drugi svjetski rat. I nastala je Republika Hrvatska. Koncept raspada bivše SFRJ jeste bio stvaranje nacionalnih država. A koncept sadašnji koji hoće međunarodna zajednica da primjeni u Bosni i Hercegovini, neki pojedini njihovi predstavnici, odnosno ne međunarodna zajednica, nego predstavnici pojedinih zemalja, pa gledajte, intencija Evropske unije i predstavnika Evropske unije da Dejtonski sporazum ima što manji uticaj u konceptu na način na koji je potpisan. Znači da se ide ka jednom čovjeku jedan glas, pri tome govore o multietničnosti, o korupciji, o primjenu evropskih zakona, a oni to ne primjenjuju ni u Belgiji ili, na primjer, u nekim drugim zemljama gdje postoje autonomne oblasti sa ogromnim pravima. Oni to ne primjenjuju. Ali je njihova ideja, njihov koncept ili eksperiment Bosne i Hercegovine da naprave malu Jugoslaviju, koju su oni razbili. Oni su razbili Jugoslaviju, evo, sami ste rekli pod utjecajem stranaca, e sada, napravili ste nacionalne države, a od Bosne i Hercegovine ćete napraviti Jugoslaviju malom. Dobro. I Dejton je našao sredinu. Znači li to sredinu je Dejton našao? Dobro. Znači li to da bošnjačka politika pravi Jugoslaviju malom, a da vi i Hrvati razvaljujete tu državu u kojoj treba da budu tri nacionalna korpusa, Republika Srpska koja postoji, Herceg Bosna i Bošnjačka država u ostatku BiH? Mi uopšte ne idemo protiv njihovog koncepta. Mi idemo na koncept Dejtonskog sporazuma gdje imaju tri konstitutivna naroda. Ko vam vjeruje? A bošnjačka politika hoće da napravi jedinstvenu... Pa i ne trebaju nam vjerovati. Šta mene interesuje stranci? Jel bi trebao mene da interesuje Schmidt koji dolazi iz Njemačke i koji meni kaže kako ja treba da živim, a ne može da uredi svoj život u Njemačkoj? Neka on ide tamo i neka uređuje život. Je li on tamo živi? Je li on za vas legalni visoki predstavnik? Nego šta je? On je ovdje njemački političar. I gledajte,
Sad ću vam reći. Visokog predstavnika može da izabere Savjet bezbednosti. Onoga trenutka kada mi pristanemo da je on visoki predstavnik, onoga trenutka kada mi kažemo da može tako da se bira, onda smo mi srušili sve naše odbrambene zidove u odbrani Republike Srpske. Jer očigledno pojedini predstavnici međunarodne zajednice su navikli da ne postoji pravni režim, da ne postoji međunarodno pravo, nego sila. Mi smo jači, bit će on, nije imenovan u skladu sa međunarodnim pravom, ali u ovom slučaju se međunarodno pravo ne primjenjuje. Za vas se primjenjuje, ali za nas se ne primjenjuje. Što se tiče gospodina Schmidta, on je za mene njemački političar koji pitanje koliko je bio uspješan tamo. Jer kogod je došao u Bosnu i Hercegovinu i predstavljao visoke predstavnike, oni tamo nisu nešto posebno bili uspješni političari. Jer nijedan uspješan političar iz bilo koje strane zemlje neće doći u Bosnu i Hercegovinu. Odlično, napravim pauzu pa ćete mi to pojasniti, pošto imam pod pitanje reklamne poruke. Nastavljamo naš razgovor. To što ste rekli, ne bi se baš reklo za neke ljude koji su ovdje bili, ne znam, Carl Bildt bio je premijer Švedske, ali bio posle. Westertop je bio vrlo visoko pozicioniran. Ali hoću da kažem da svaki visoki predstavnik od prvog koji je došao do današnjeg, kojeg ne priznate, je sve politički slabiji, što je malo interesantno. Zato što je politika Republike Srpske i unutrašnje odlučivanje u okviru Republike Srpske sve stabilnije i sve jače. Zato što, gledajte, političari su nekada griješili i dan danas ovi koji sada predstavljaju određene segmente naroda i koji su birani i tada su pravili greške. Ja su mu verovatno tada živjeli u iluziji nekoj da dio međunarodne zajednice i ti stranci žele dobro, žele da poštuju Dejtonski sporazum i tako dalje. Ispunite ovaj uslov pa će doći drugi, pa kad ta ispunite oni onda treći i tako dalje. Tim uslovima nema kraja i nikada neće stati dok ne ostvare ono što oni žele, a to je unitarna Bosna i Hercegovina. Što, sada se vraćamo na koncept Bošnjaka, oni žele unitarnu Bosnu i Hercegovinu, gdje će oni činiti većinu. Ali dakle, stranci da nasjede na tu priču o kojoj vi govorite. Bošnjaci žele stranci. Pa možda im se to poklapa. Možda im se poklapaju ciljevi, zato imaju iste onda ciljeve i onda idu u istom pravcu, što se toga tiče. Ali mi smo tu da se borimo. Po vama, ne smijemo pognuti glavu i predati se. Takva država ne može opstati. Takva Bosna i Hercegovina ne može opstati. Pa to nije u interesu ni hrvatskog, ni srpskog naroda. Prokomentarište mi malo odluke gospodina Schmidta koje su najavljivane. Kako će, ja sam mislio da će on potpuno promijeniti izborni zakon, da će, ne znam, učiniti čuda. Dogode se demonstracije. I on se povuče. I on se povuče, odnosno nije donio ništa. Nešto je objavljeno, ali to je ništa. Zašto je to tako? Jel se on prepao mase? Je li dobio nalog iz inostranstva da to povuče? Je li, ne znam, dao je rok 6 sedmica nekome da se dogovori. Ko se nije mogao dogovoriti, to sam zadnjih godina. I neće biti dogovor. I neće biti dogovor, on to zna. Prokomentarište mi to malo. Pa pazite, ja prije svega mislim da gospodin Schmidt i oni ambasadori koji insistiraju na određenom nametanju tih nekih, pod navodnicima, rješenja, su i oni svjesni da to ne može da radi i da do sada to nije mogao da radi ni jedan jedini visoki predstavnik. Međunarodno pravo i Dejtonski sporazum, ni Bonska ovlaštenja ne poznaju to. Jednostavno ne poznaju. Ne može jedan čovjek koji dođe iz strane zemlje mijenjati ustavno, pravnu ili pravno-ustavnu. Ali dosta su mijenjali. Tačno, dosta su mijenjali. Jer smo svi čutali. I sada on je to nametnuo. I sada Bošnjaci shvataju kako je nama. Vidite kako je nama bilo sve ove godine. Bošnjaci shvataju kako je vama. Pa naravno. Zato što sad gledaju, Hrvati su odavno shvatili. Hrvati su odavno shvatili jer su oni shvatili da njih nema. Oni ne mogu participirati u vlasti. Jer će ih biti sve manje i manje.
Bošnjaci se preuzimaju te određene pozicije. I po ovome šta trebaju Hrvati delegacijskim sistemom da biraju svog, ne znam, predstavnika? Pa, kako god se oni dogovore, a da ostvaruju svoje pravo. A to je pravo mogućnosti da se biraju predstavnici konstitutivnih naroda u skladu sa Dejtonskim sporazumom i Ustavom Bosne i Hercegovine. To je pravo dato, a to je pravo uskraćeno. E sad, kakva je naša pozicija? Naša pozicija je da oni ta pravo nama hoće da oduzmu. I onda idemo prema toj unitarnoj Bosni i Hercegovini. I gospodin Schmidt hoće da nametne jedan dio zakona, pa se dese demonstracije, pa Bošnjaci ustanu, pa vjerovatno neko kaže nemojte to da radite, oni su naši prijatelji, oni su uvijek uz nas i tako dalje, mi smo drugačiji koncept napravili. I onda gospodin Schmidt se povuče i ostalo. I to je ta snaga, to je taj stav i tako dalje. Znači, ne postoji pravo i pravda što se tiče njih, ali ono što je najbitnije, za njih očigledno ne postoji vladavina prava. Oni to ne znaju što znači. Mi možemo govoriti šta god hoćemo, ali oni ne znaju šta znači vladavina prava. Jer da znaju, gospodin Schmidt ne bi mogao da dođe u Bosnu i Hercegovinu. Znači, tu se nastupa samo sa pozicije sile, sa pozicije jačeg, a kroz vijekove vidite, srpski narod uvijek se borio protiv te sile za svoju slobodu naroda. Te demonstracije koje su dogodile u Sarajevu malo su po meni fingirane. Kažu da je bilo 7000 ljudi. Ja ne vjerujem, bilo je manje. Druga stvar, obično ljudi koji se razumiju u sigurnost kažu 10000 i više demonstranata mora biti uključena neka strana obavještajna služba. E sad, ko je to napravio, tih 5000-7000 ljudi, uopšte nije bitno, da bi zastrašio gospodina Schmidta da ne donosi odluke koje su najavljivane. Nije ih on najavljivao, ali se znalo šta je trebalo, kakve odluke da se donesu. Pa možda je neko predstavnicima Republike Hrvatske negdje obećao da će se ići u tom pravcu. Mislite da je to Plenković iskoristio? Pa da li je Plenković ili neko pitanje? A možda se i to desilo. Pazite, i sa strane vas i sa strane mene možemo samo da nagađamo oko toga. Ono što je za nas činjenica jeste da se desila demonstracija, da je gospodin Schmidt se povukao po tim demonstracijama, da to nije ono što su sad te demonstracije, nisu rušenje Dejtonskog sporazuma, Ustava Bosne i Hercegovine, to je slobodno izjašnjavanje, demokratija. Kada bi se to desilo u Republici Srpskoj, to bi bilo rušenje Ustava, Dejtonskog sporazuma, demokratije i tako dalje. I same te demonstracije, sve ovo što se dešava posljednjih 15 dana, govori u kakvoj mi zemlji živimo. U zemlji u kome mi ne možemo da odlučujemo o sebi, nego tamo neko hoće da odlučuje u ime nas, što je za mene apsolutno nepotrebno. U kakvoj zemlji živimo? U zemlji koja, ako ostane na ovom putu, da nam je bitniji glas i mišljenje stranaca, gdje mi pozivamo strance da nameću nama zakone, mijenjaju ustav, da smjenjuju naše legalno izabrane predstavnike i tako dalje, takva zemlja je neodrživa po mene. I mi nju možemo vještački držati na aparatima, ali doće trenutak kada više neće moći se održati, zato što ako se ne dogovore, oni koji u toj zemlji žive, zemlja ne može opstati. Tako vam je svagdje. Pa uzmemo Belgiju. Da se nisu dvije teritorijalne cjeline dogovorile, Belgija ne bi opstala, to svi znamo. Ali, gospodine Banjac, malo sva situacija koja u svijetu ne ide na ruku ni jednoj politici u Bosni i Hercegovini. Ne znam, Kina, Sjedinjene Američke Države, ona je navija oko Tajvana, Kosovo, moglo je doći do sukoba, malo je falilo, rat je u Ukrajini. Sve je to nešto što traži lidere koji mogu da vode svoj narod. Imamo li mi te lidere? Pa ja mislim da imamo. I Republika Srpska upravo ima takve lidere i takvu politiku vodi. Jer ja mislim da Milorad Dodik svojim nastupima na način da i koalicija koja vlada, gdje je i Narodna partija sastavni, Partija Srpske sastavni dio te koalicije, da u određenim trenucima pokažemo tim međunarodnim predstavnicima da smo mi spremni da donosemo odluke. Nekada se odluke donose da bi poslala se određena vrsta poruke na što smo mi spremni. Sve vrijeme se pokušava govoriti da neće biti plata, da nema ekonomije, da se loše živi i tako dalje, a plate, penzije se
isplaćuju redovno, dolazi do povećanja plata, grade se autoputevi, grade se bolnice, grade se vrtići, grade se škole. Sredstvima koje ima Republika Srpska, Evropska unija uskrati 600 miliona koliko Bosni i Hercegovini, odnosno Republici Srpskoj, mi dalje gradimo autoputeve, otvaramo mostove itd. itd. To je poruka jake politike i jakih lidera. I na ovim prostorima, trenutno u Bosni i Hercegovini, bez tih lidera, mislim da je narodima potrebni lideri koji neće spuštati glave, koji, ja sam pristupio nekoliko sastanaka i to evo, hoću javno da kažem, iako možda diplomatski nije korektno, ali gdje Milorad Dodik, kada mi svi sjedimo zajedno iz pozicija, to su sastanci koji se dešavali u Sarajevu, direktno kaže predstavniku jedne velike sile, šta ti hoćeš? Ovo je moj narod, ja to neću sprovesti, nemoj da mi prijetiš. Nemoj da prijetite nam. Je li vam jasno? Znate kako? Kada treba to reći, tu nema, zamislite da smo mi dobili, pa dobro, vidjet ćemo, znate kako, eto, demokratija, kakva ekonomija. Oni nama da žele dobro. Ne, oni imaju cilj unitarne Bosne i Hercegovine. Na nama je to da spriječimo. Nije na njima. Jer znate kako? Kaže neko, ko će vam pomoći? Pa ako sami sebi ne pomognemo, neće nam niko pomoći. Nemojmo mi da očekujemo puno ni od Rusije ni od Srbije, ako ćemo mi sami spustiti glavu. Mm-hmm. To je politika i mislim da Republika Srpska trenutno i da posle ovih izbora ponovo će imati jake lidere koji imaju ogromnu energiju, spremnost i odlučnost da donose bitne odluke i da se ne boje doniti te odluke. Prošlo je vrijeme kada su nam... Jer mislite da ne bi oni išli u smjene i zabrane kandidovanja i tako dalje, da znaju da to mogu sprovesti? Ne mogu, nećemo dozvoliti. Mm-hmm. Nećemo dozvoliti. No, šta bi se dogodilo, gospode Banjac, da ne znam... Izborna komisija ili, ne znam, Schmidt donesu ukaz da se, recimo, Dodik ne može kandidovati na izborima sljedeće. Pa kako bi se održali te izbore na teritoriju Republike Srpske? Opozicija bi izašla. Ali kako, gdje? Na kojim mjestima? Gdje ćete imati biračko mjesto? Mjestima gdje je propisano, škole... Evo, osnovna škola kaže ne može. Srednja škola kaže ne može. Sva naša ministarstva kaže ne može. Pa mi trebamo dopustiti da kažu ovi pet kandidata se ne može kandidovati da bi se izabrao ovaj kandidat. I onda da on ostane sam. Uh-huh. Onda nemojte nas ni pitati. Vi kažete ovo je vaš predstavnik. Uh-huh. Samo koliko će taj predstavnik klimati glavom? To je pitanje. Zašto vaša partija je a priori protiv ulaska Bosne i Hercegovine u Europsku uniju? Pa, ajmo ovako reći, nije a priori. Gledajte, ja slušam puno evropski... Slušajući vaše izlaganje na Skupštini Republike Srpske, Boga mi ste bili decidni, čini mi se da... Još ste rekli ovako, da vidite da sam vas slušao. U takvu Europu ja neću, evo javno kažem. Tako je. To je stav Narodne partije Srpske. Mi slušamo o evropskim vrijednostima. I na pitanje šta su evropske vrijednosti, oni kažu ono što mi propišemo. A ko propisuje to? Propisuje organizacija koja sebe naziva Evropskom unijom, gdje Njemačka, Francuska, Austrija napišu pravila ponašanja i kažu ovo su evropske vrijednosti. Prije svega, mi smo Evropljani. Mi živimo na evropskom kontinentu. Isto kao i Njemac i Francus. I naši narodi koji žive u BiH, i Bošnjaci, i Hrvati, i Srbi. Svi smo Evropljani. E sada, zar nisu naši običaji, naša tradicija i naša pravila evropske vrijednosti? Jesu, zato što se nalazimo na istoj teritoriji evropskog kontinenta. Ali ne. Nama Francus kaže, ne, ne, to ne može biti tako. Moj običaj jeste evropska vrijednost, vi se morate prilagoditi. Pa se kaže Srbiji, morate se odreći dijela sebe da bi ušli u Evropsku uniju. Morate priznat Kosovo. Znači, ja se moram odreći dijela svojih običaja, dijela svoje tradicije, uspostaviti određena pravila koje nisu svojstvena za moj narod, da bi ja ušao u organizaciju koja sebe naziva Evropskom unijom. I onda ta organizacija, Scholz je neki dan rekao, mora imati zajedničku spoljnu i bezbednostnu politiku koja mora biti jača od nacionalnih politika. Znači, ukoliko Mađarska kaže, ja ne pristajem na određenu odluku. Ne. Vi morate pristati na tu odluku, iako to nije u korist Mađarske i vašeg nacionalnog korpusa, ali to je donio Brisel, odnosno Evropska unija. I svi govore, kaže, trebate biti protiv Brisela. Ne, ja ću biti protiv organizacije koja sebe naziva Evropskom unijom, koja hoće
da se ja odreknem dijela običaja, tradicije, svojih običaja, svoje tradicije, da ispunim njihove uslove, da pognem glavu, da uđem u evropsku organizaciju i da se ne pitam ništa. Ne, u takvu Evropsku uniju mi ne treba da uđemo i mi kao Narodna partija Srpske smo protiv ulaska u takvu organizaciju koja sebe naziva Evropskom unijom. Jer ja ne želim da mi moje običaje, moju tradiciju i moju istoriju određuje, nameće i propisuje, odnosno piše, ni Francuska, ni Njemačka, ni Austrija. Može li se tako živjeti? A zašto ne bi? Kako smo živjeli do sada? Zadnja država koja je ušla u Evropsku uniju je Hrvatska. Srbija je 2012. postala kandidat. A treba mi sad istoričar da mi kaže kad je Turska, koja vjerovatno nikad neće postati dio Evropske unije. Zašto vam ovo govorim? Zašto ne uzmu Tursku u Evropsku uniju? Ne znam. Kad su Bugarska i Rumunija postali članice Evropske unije, Bosna i Hercegovina svim parametrima bila naprednija od njih. Srbija, znači, 10 godina pregovara sa Evropskom unijom i tu i tamo se otvori koji klaster ili ne znam, neko poglavlje. A ako ovim tempom budu napredovali, vjerovatno neće ni oni ni Turska jako dugo. Gdje smo mi tu? To je ta pametna politika Aleksandra Vučića, moram biti iskren, otvoreni Balkan, protiv koje sada vidite da određene zemlje evropske organizacije koje sebe naziva Evropskom unijom i pojedine svjetske sile polako idu protiv otvorenog Balkana. Mm-hmm. Zato što upravo taj otvoreni Balkan je pandam evropskoj organizaciji, odnosno Evropskoj mm-hmm. uniji. Jel to ne može? Bože, sačuvaj, pa moraju oni odlučivati. Oni moraju voditi glavnu riječ. Da je toliko dobro u Evropskoj uniji, ne bi izašla Engleska. Oni su izašli upravo zašto su se vidjeli. Pa ne može 3-4 zemlje rukovoditi čitavim sistemom i govoriti šta je za koga dobro. Primili su Rumuniju i Bugarsku bez ikakvih uslova, da se razumijemo. Znači, ne postoje pravila. Kada kažu morate ispuniti određena pravna pravila itd., da bi ušlo u Evropsku uniju. Ne. Jer to nije ispunjala ni Bugarska ni Rumunija. To je politička odluka. Jel mislite da dodjeljivanje statusa kandidata Ukrajini, na čijoj teritoriji imate oružani sukob, što je osnov da se ne dodijeli status kandidata, oni su dodijeli status kandidata. I sutra će ili za 5 dana reći, kao što je bilo na Euroviziji, Ukrajina mora pobijediti. Mm-hmm. Pa će reći Ukrajina mora u Evropsku uniju. Na osnovu čega? Na osnovu političke odluke. I onda kad mi govore o pravu, o boljem životu itd., ja se sa tim ne bi složio. Bolji život je za njih ono što oni propišu. Da li mi trebamo pognuti glavu, odreći se sebe, možda čak i svog imena, prezimena, svoga običaja, svoje krsne slave? Mi to ne znamo. Možda će sutra reći vi ne možete slaviti slavu na taj način. Vi ne možete peći pečenicu. Vi ne možete peći rakiju u svom dvorištu. Mnogi će reći to je banalna stvar, smiješna. Ne, ali to je unutar nas, unutar našeg naroda. Mi smo tako navikli da živimo. A niste vi daleko od istine. To su naše evropske vrijednosti. E, to su evropske vrijednosti. Istinske evropske vrijednosti jesu da budemo, da se dogovorimo i da budemo zajedno u toj Evropskoj uniji. Tako što ću ja poštovati sve vaše običaje i tradiciju, ali vi moje. A ne tražiti od mene da se ja odreknem dijela sebe. Narodna partija Srpske, pod ovim uslovima, danas, na način kako radi Evropska unija, da Amerika kaže uvešće sankcije, uvešćemo. Uradite to, oni urade to. Pa sačekajte, ko odlučuje? Sve njemačke države ili organi Evropske unije? Ili nacionalne zemlje? Oni više to ne znaju. Pa Mađarsku kažu morate uvesti sankcije. Mađarsku kaže ako uvedem sankcije, ja sam uništila svoju ekonomiju. Samim tim i nacionalni kapacitet jedne zemlje je uništen i Mađarska to odbije. To je suština. U takvu Evropsku uniju ja smatram da ni Srbija ne treba da uđe i da ne treba da više težimo ka evropskoj organizaciji koja sebe naziva Evropskom unijom. Jeli, oni će Bosni i Hercegovini reći vi morate postaviti nekog uslova, pa reći zajedničko ministarstvo poljoprivrede, zajedničko ministarstvo obrazovanja, sve morate to imati. Na moje pitanje da li to ima Belgija, pa znate, ima. Da, ali bez dva ministra ne možeš odlučiti ništa. Ovaj je gore ko fikus. Bukvalno kao saksija sjedi i ako nema dva potpisa, on ne odlučuje ni o čemu. Mi to ne možemo. Belgija može. Zašto Belgija može? Jesu to evropske vrijednosti? Ne.
Moje lično mišljenje je da nama bolje da mi ne uđemo u Evropsku uniju, jer kad ulaskom u Evropsku uniju morat ćemo povećati porez na dobit, vjerovatno neće više biti 10%, ne može kod vas biti 10%, kod nas 30%, pa će reći pamet vam je PDV, pa će povećati PDV. I oni će tako da stabilizuju našu ekonomiju da mi moramo da radimo ono što oni nama zahtijevaju. Mislim da naš način života, naša tradicija i običaj, ono što smo mi, treba da bude prioritet nama u odnosu na Evropsku uniju. Zato je stav Narodne partije Srpske da u ovim uslovima ne treba da idemo u Evropsku uniju. Malo, se, bez obzira, jako smo blizu Srbiji i čini mi se da ni ovde, a ni u regionu nije dovoljno ozbiljno shvaćen problem koji je bio na Kosovu neku noć. Moglo je doći do rata, moglo je doći do oružanog sukoba. Vučić to nije nazvao tako, ali je moglo. Ali, ajde sad to po strani. Jeste li vidjeli izjavu Edija Rame? Rješenje za Kosovo je ili rat, ili otvoreni Balkan. Vi ste o tome počeli pričati, o tom otvorenom Balkanu. Jesam, pa zato vam kažem da to je ono što sam rekao malo prije. Evo, vi ste sad, to mogao sam i ja, slično bi nešto pojasnio. Aleksandar Vučić po meni, možda se ja ne slažem zato što primi Šmita i kaže on je visoki predsjednik. Nije visoki predsjednik, možete ga primiti predsjedniča kao njemačkog političara. Zato što je Srbija potpisala, Milošević je to potpisao. To je međunarodno pravo, ali pustimo to na stranu. Što se tiče onoga što radi u Srbiji i tako dalje, tu morate skinuti kapu svi mi, Aleksandru Vučiću, a pogotovo gledanje u budućnost, u daljinu. On je shvatio sve te stvari i zato je ide ka otvorenom Balkanu. Prije svega, da donese apsolutni mir, jer otvoreni Balkan, promet roba, ljudi i tako dalje, negira određene stvari, poništava određene stvari. E sad gledajte, to naravno odgovara onima koji žele kroz prijetnju sukobima da kontrolišu politiku na Balkanu. Tu je ključ Kosovo i za Sjedinjene Američke Države i za Evropsku organizaciju. Znači, da, ali, tu je ključ Kosovo. Prvi put se dogodilo u istoriji da Sjedinjene Američke Države kažu da su oni naredili Kosovarima da se povuku. Pa uvijek su im naređivali. Da, da, znam. Ali su prvi put sada rekli. Da. Ali prvi put su na strane Srbije, što je interesantno. Pa ja mislim da su na nekoj drugoj strani. Sjedinjene Američke Države su shvatile odlučnost srbijanske vlade, odnosno rukovodstva u Srbiji na čelu sa Aleksandrom Vučićem, da mi moramo štititi svoj narod po svaku cijenu. To je nekoliko puta rekao, ako se sluša izjavu Aleksandra Vučića, mir nema alternativu. Pa kaže, Srbi neće biti iseljeni. Srbija će pobijediti. Srbi neće biti prognani. Da, rekao je nekoliko puta Srbija će pobijediti. I uvijek će biti Srbija. To je poruka. Dobro. Mi imamo čim da pobijedimo. Dobro. Samo hoćemo mir. Sačekajte malo. Nemojte pobjeđivati. Sačekajte malo. Kada govorimo, znači, o Kosovu, otvorenom Balkanu, naravno da me sad interesuje vaš stav o tome ko u Bosni i Hercegovini neće u otvoreni Balkan. To kao prvo i kao drugo. Kako vam se čini izjava Bakira Izetbegovića da su se prebrojali? Prvo, mislim da upravo Bakir Izetbegović... Ja se ne sjećam da su bili ovi, kako se zovu, popis stanovništva. Možda su se prebrojali, onako dodali više nego što treba. Ja volim da kažem, Bošnjak Izetbegović, onaj koji je protiv otvorenog Balkana, je prije svega Bošnjak Izetbegović Musliman Komšić. To volim često da kažem. To što volite često da kažete, meni ćete morati to pojasniti. Dobro. Pa malo prije sam pojasnio ko je birao Komšića i tako dalje. Opet, jel? Mislim da nije su baš oni... u redu da ih napadate, ljudi nisu tu. Pa dobro, volio bi da su tu. Ja taj problem nemam. Bilo bi to jako neugodnih pitanja. Ja sam spreman za mnoge razgovore, pa čak i kada i meni ne idu. Jeste vi spremni za razgovore i dogovore, lako i za odgovore? Uvijek, sa onim ko hoće da se dogovara. Dobro, dobro. Pa evo, razgovaraju Hrvati, Bošnjaci, ako ih izborom zakona, pa se ne mogu dogovoriti. Jer nekome je u cilju da se ne dogovore. Mislim da su oni prije svega, nije prije svega, nego oni su protiv otvorenog Balkana i oni ne žele u to i to je problem Bosne i Hercegovine. S druge strane, pitali ste me za mišljenje o... Izvinjavam se, vaše drugo pitanje koje je bilo. Da, pitao sam vas ko u Bosni i Hercegovini neće u otvoreni Balkan
i izjava Bakira Izetbegovića o prebrojavanju. To sam mislio. Odgovorio sam za Otvoreni Balkan, tu je jasno, ne treba. Mislim, oni ne žele Otvoreni Balkan zato što njima ne odgovara, jer oni žele unutarnju Bosnu i Hercegovinu. Oni ne žele taj... Oni, gledajte, oni kada razgovaraju sa predstavnicima međunarodne zajednice... Da Vučić ne žele unitarnu Srbiju? Da ne znam, Plenković možda ima unitarnu Hrvatsku. Pa šta je sporno tu? Pa ništa nije sporno. Onda nije sporno ni Bakir Izetbegović. Ne možete Vučiću... Jel Srbija nije unitarna? Pa ja kažem, ne možete Vučiću ne sporiti. Ali ja njemu ne sporim ono zato što je to po Ustavu. Ali po Ustavu Bosna i Hercegovina nije unitarna. Rekao sam malo prije. Ja moram sporiti ono što je protivustavno. A protivustavno je unitarna Bosna i Hercegovina. Unitarna Hrvatska nije protiv Ustava Hrvatske. Republika Hrvatska. Niti Ustavu Srbije. Znate, imate autonomne pokrajine, sve to je regulisano fino Ustavom. Znači, imate dovoljno dio decentralizacije. To... A Izetbegović, gledajte, zašto je rekao, sada ću to povezati s ovim, mi smo se prebrojali. Gledajte, u svim komunikacijama sa strancima, Bošnjaci govore, ukoliko bilo šta se desi, može doći do oružanog sukoba. Neće doći do oružanog sukoba. Nema osnova za oružani sukob. Ali oni njih plaše sa tim. Jer, i Evropska unija, i strane ambasade, njima nije cilj sukob. I oni se boje da će doći do nekog sukoba ukoliko se ne ispune uslovi Bošnjaka i tako dalje. Ali onda to nema veze sa nama. Mm-hmm. To je u suštini direktna pretnja Bakira Izetbegovića. Način na koji je gospodin Izetbegović rekao mi smo se prebrojali, govori nas ima više, mi možemo, idemo ka cilju unutarnje Bosne i Hercegovine, mi ćemo preglasati sviju, a oni neka se isele. Kao što smo se iselili iz federacije, srpski narod. Da je to rekao Dodik ili Čović? To je bilo rušenje... Naravno, Dejtonsko sporazum, Ustava Bosne i Hercegovine, poziv na sankcije, zabranu kandidature itd. itd. Ali to je ta naša realnost protiv koje se mi borimo, nažalost. Vi ste dugo u politici. Ima li ta izjava Bakira Izetbegovića veze sa izbornom kampanjom? Ili je to zaista shvaćeno kao podgrijavanje ratne retorike? To je definitivno podrijavanje ratne retorike. Naravno da dolazi u vrijeme izbora. Imate nekada izjave koje, bez obzira što dolazi u vrijeme izbora, nemaju veze sa izborima. Možda gospodin Izetbegović gubi podršku u bošnjačkom glasačkom tijelu i onda ide u pravcu davanja takvih izjava. Ali to je definitivno ratna retorika i upravo ono što oni govore da će doći do nekog sukoba s naše strane ukoliko bi se nešto desilo, upravo oni to priželjkuju. Međutim, gledajte, pojedini stranci, odnosno ljudi iz drugih država koji su ovdje bili u raznoraznim diplomatskim misijama, pa kada se vrate oni koji su živjeli ovdje i gledali u tu stvarnost. Ja sam s nekoliko ljudi gledao njihove izjave. Koliko su one realnije nekada su oni bili ovdje i tako dalje. Ljudi vide i shvataju. Gledajte, vi u okviru OHR-a imate... Šta to nama znači ako odu pametniji? Pa nije ako odu pametniji, nego to samo znači da mi vodimo realnu politiku i da ne trebamo da se prestanemo boriti. Jer ne vjerujem onoga, ja u to gledajte, njihovo pamet. Ja vjerujem u sljedeće. Ne vjerujem, gospodine Banac. Ono što rekao Šojić, magarac u Beč, magarac u Beč. Ja vjerujem u jednu drugu vrstu politike. Da treba istrajati. Dobro. I da će jednog dana Bosna i Hercegovina ili se ustrojiti po Dejtonskom sporazumu, ili ćemo mi biti jako, jako dobri komši. To je moje mišljenje. Samo trebate istrajati. Reklamne poruke. Narodna partija Srpske, Darko Banjac, njen predsjednik, vaš i naš gost. Gospodine Banjac, ima li ikakve šanse za te neke dogovore u ovoj državi? Vi to, već je to postalo, kako bi se rekao, kliše, ili će biti Dejtonska ili je neće biti, bit ćemo dobre komšije. Zašto sad nismo dobre komšije? Pa vrlo jednostavno vam mogu reći, dogovor postoji. Zove se Dejtonski sporazum. Zašto nismo dobre komšije? I mi tražimo samo poštovanje. Republika Srpska ima svoje entitetsku granicu. Pokušavam da se ne ogriješim u Ustav. Evo, pa sada ću vam ja reći. Jeste ikada čuli iz Republike Srpske da
smo pozivali na bilo kakvo rušenje odredaba Dejtonskog sporazuma i Ustava Bosne i Hercegovine. Ma nemojte vi to meni govoriti. Ne, vi to nikada morate strancima pojasniti. Mi to nikada nismo. Pa pojašnjavam. Ide li od ruke? Pa pojašnjavam. Slabo. Slabo. Zato što ne žele da čuju. Zato ja kažem da oni nama ne žele dobro. Jer on ne želi da čuje šta mi govorimo, nego se govori drugi, ili je došao sa mišljenjem koje mora da sprovede. Tako da džaba govorili i jedni, i drugi, i treći. On želi to da sprovede. Nikada s naše strane niste čuli da idemo ka rušenju Dejtonskog sporazuma i tako dalje. Samo ste čuli, ukoliko vi insistirate na mijenjanju Dejtonskog sporazuma na štetu Republike Srpske, onda takva Bosna i Hercegovina ne može postojati. Je li to normalna izjava? Ja ne znam šta hoće neko. Da kažemo, dobro, vi prekrajate Dejtonski sporazum, mi ćemo govoriti dobro, u redu je, dobro je u redu. Manja, samo da se vratim na ove demonstracije koje su bile iz Sarajeva, ostao sam dužan i sebi i gledalcima i vama jedno pitanje. OHR u Sarajevu je 300 metara vazdušne linije od istočnog Sarajeva. Šta ako se te demonstracije pokušavaju preniti u istočno Sarajevo? Gledajte, ja nisam čovjek koji pretpostavlja. I ne želim da živim... Vi ste političar Republike Srpske, morate pretpostavljati neke stvari. Ne želim da živim na nekim pretpostavkama i da funkcionišem na nekim pretpostavkama. Ali jedno jasno. Sav taj sukob i te demonstracije, naravno da je osnovni cilj, po meni, ukoliko bi... kako razmišljaju bošnjački političari, da to premjeste upravo na teritoriji Republike Srpske. Jer, pazite, Republika Srpska ima stabilnu vladu. Republika Srpska je već 4 godine vlada funkcioniše. U Republike Srpskoj funkcionišu svi njeni organi. Dok federacija nema vladu, ne funkcionišu određeni kantoni, ne funkcionišu određena ministarstva itd. Federacija sve vrijeme ima problem. I sada u federaciji se javljaju određene demonstracije. To u Republike Srpskoj nemate. Nemate tu vrstu demonstracija. Naravno da je cilj, ja smatram da čak određeni segmenti dijela međunarodne zajednice priželjkuju da to prebace na teritoriju Republike Srpske. Međutim, nemaju sagovornika po tom pitanju. Jeste li sigurni? Pa ne, nemaju sagovornika koji može da okupi masu. Aha. Kritičnu masu koja bi... Vi govorite da dovela ne živite do... u pretpostavka. Evo, pretpostavljate. Pretpostavljate. Jesam, ali sam rekao da ne želim morate, to. Znate, i vozač kad vozi auto, ako ne pretpostavi da može imati na putu neki problem, pa neće zato dobro proći. Zato mi trebamo biti spremni upravo za tu aktivnost. Jer njima je cilj demonstracije, izborna godina. Jer vi razgovarate sa strancima? Ja, osim onih zajedničkih razgovora, nisam imao do sada. Jeste, imao sam razgovor sa ambasadorom Ruske federacije. Dobro. A ko onda iz Republike Srpske razgovara sa strancima? Pitajte njih. A koji pa opet da pitam? Recite mi koga da pita. Gledajte, svi političari imaju legalno pravo da razgovaraju sa stranim predstavnicima. Ali moraju da znaju da nijedan od tih stranih predstavnika ne želi dobro Republici Srpskoj na način da kaže vi bi trebali. Vi bi trebali. A pogotovo kad mi kažu da bi trebao da uradim nešto ili da mi treba da uradimo nešto što oni nisu uradili u svojim zemljama. Zamislite kakav bi to paradoks bio da sada ambasador Bosne i Hercegovine u Njemačkoj kaže njemačkom ministru vi bi trebali. Ja mislim da bi izletio kroz prozor u roku 3 sekunde. Mi takav način razgovora treba da uspostavimo. Zato sam vam malo prije uzeo primjer gospodina Dodika, način kada su se nama obratili malo pretićim tonom, jeli, slušajte, da sa istim tim tonom, možda još i povišenim tonom, obratio tim predstavnicima velikih sila da im kaže mi možda jesmo mali, ali mi ćemo se pitati za sudbinu svoga naroda i mi ćemo se pitati za svoju sudbinu na ovim prostorima. Zato što je nemoguće da strana želi dobro ovom narodu, a da naši predstavnici ne žele svom vlastitom narodu dobro. To je nemoguće, vjerujte mi. Veliko je zavaravanje ako pojedini političari, ako takvih ima u Republici Srpskoj, smatraju da će stranci riješiti ko će pobijediti u Republici Srpskoj, ko će dobiti glasove. Cilj stranaca je da izazovu, naravno, demonstracije, da govore da je sve korupcija, da ništa ne valja, da će sve propasti. I tako već 10 godina sve funkcioniše. Mi smo iz svoga budžeta povećali plate. Mi nismo uzeli nikakve kredite. Hoćete mi reći, gospodine Banjac, da stranci, bez obzira s kim razgovarali, s kojom političkom partijom, neće i ne mogu postići ništa? Pa mogu, zavisi.
ako neki predstavnici političkih partija pristanu na njihove uslove, naravno da mogu postići. Međutim, moja poruka svim ljudima, odnosno političarima u Republici Srpskoj, šta god da se dogovore sa strancima, unapred smo prevareni. Unapred ste prevareni. Neće to uraditi. Oni imaju svoj cilj. Njihov cilj je, nije ovakav Dejtonski sporazum. Njihov cilj nije dobrobit i jaka Republika Srpska. Njihov cilj je slaba Republika Srpska. Da se što više nadležnosti centralizuje u Sarajevo. Pa to poznamo unazad svih ovih godina od strane odluka visokih predstavnika itd. I mnogi iskusni političari i danas učestvuju u vlasti, pa bi oni možda mogli bolje od mene govoriti kako su imali te intervale. Kada povjerujete, evo, bit će to dobro. A onda na kraju u suštini sve vas slaže. Ali, vidite, ne možete vjerovati strancu da vama želi dobro vjerovati. To što vi govorite u redu, ali ima tu problem je jedan strah od secesije Republike Srpske, od nekih izjava visokih funkcionera SNS-a iz Beograda, kako na Balkanu treba izvršiti. Tu ste izjavu vidjeli od više ne znam ni kako se kaže na stranom jeziku, šta treba izvršiti, demarkaciju, nije, nemam pojma. Ali uglavnom da bi trebalo izvršiti invaziju na Balkanu. I nakon toga je Vučić morao reći ne pada mi na pamet ratovanje s Bošnjacima. Pa ima li kakve šanse da se vi ovdje dogovorite pa da imamo normalne odnose i sa Milanovićem, Plenkovićem i sa Vučićem, i onima koji vladaju u Beogradu. Republika Srpska je spremna da se dogovori. Mi smo spremni da se dogovorimo. Ali ne možemo mi sjesti za isti stoj, dogovarati se oko nečega, a vi kažete, e, slušajte, ne možete imati ovo, ne možete imati ovo. A mi onda pitamo, imamo mi to sad? Imate. Pa što onda ne možemo? Uslov dogovora je da se mi odreknemo sebe. Da se mi smanjimo nadležnost Republike Srpske. Kakav je to dogovor? A naš dogovor je sljedeći. Mi imamo ovlaštenja koje imamo, nadležnosti koje imamo kao Republika Srpska. Imamo zajedničke institucije Bosne i Hercegovine. Hajmo da funkcionišu u skladu Dejtonski sporazum. Hajmo da se mi dogovorimo da otvorimo sve fondove, IPA fondove, da u Bosni i Hercegovini dođe milijardu. Pa hajmo da to podijelimo kroz naše projekte, da se oko toga dogovaramo. Hajte vi birajte svoje predstavnike, mi ćemo birati svoje predstavnike. To su naše poruke sve vrijeme. Da, to poruke ali neće su, da prihvate. Ali poruke su dobre. A je li to normalan dogovor? Poruke su dobre, ali malo prije smo konstatovali i vi i ja kako neko za 6 sedmica ne može dogovoriti ono što 8 godina nije dogovorio. Vama sad kao političar iz Republike kažem da je evidentno da ovo što vi govorite se neće dogovoriti. I šta onda? Pa to je problem. Ali nije naš problem Republike Srpske, nego federacije. Oko izbornog zakona se vodi bitka u federaciji. Republika Srpska taj problem nema. I sve vrijeme nas hoće da uvuku u taj problem. Da. Nije ni jedan problem oko izbornog zakona o Federaciji Bosne i Hercegovine izrečena da nije rečeno Čović i Dodik ili HDZ. Pa naravno. A Dodik sa tim nema veze. Nema, ali odnosno, Republika Srpska nema veze. Treba rekao vam pojasniti to da... Pa ja znaju oni to, nego je suština, ne može biti federacija kriva. Ako kažu da je federacija kriva, onda je dobra Republika Srpska. Oni kad se ne dogovore, kažu Dodik kriv. Kad se ne dogovore, kriva Republika Srpska. Znači, mi smo krivi što se nisu dogovorili u federaciji. Idu izbori. To je njihov. Idu izbori. Znači, no, dobro. Šta ćete vi učiniti na izborima i s čime ćete izaći na izbor? Pa gledajte, što se tiče Narodne partije Srpske, mi smo u decembru 2020. godine osnovali političku partiju. I od tada do danas, ovih godinu i pol dana, mi radimo na podizanju opštinskih naših odbora, jer smo nova politička partija. Mi jednostavno iz tog kolosijeka, obilaska Republike, formiranja opštinskih i gradskih odbora, smo prošli samo na kolosijek izborne kampanje, odnosno prećemo na kolosijek izborne kampanje. Tako da u suštini mi nismo ni stali raditi. Ono što očekuje Narodna partija Srpske jeste da pređemo cenzus i prećemo cenzus na nivou Republike od 3%. Narodna partija Srpska ima osnovni cilj i imaće klub poslanika. Pređete cenzus, koliko to znači poslanika? Pa zavisi, može biti 3, može 4, može 5, zavisi koliko dobite glasova. Ali naša procjena sada, i u to smo ubijeđeni i uvjereni, da Narodna partija Srpska je prešla cenzus. Sada kada bi bili izbori, mi bi imali preko 22.000 glasova u Republici Srpskoj. Imali bi trenutno direktne mandate, kako sad stvari stoje u izbornoj jedinici 1, gdje je bez obzira... Izborna jedinica 1 je Banja Luka. Prijedor. Prijedor? Da.
I to šesti mandat, direktan, ne sedmi. Znači, tamo ćete DNS uzeti, jel? Pa ne znam koga ćemo uzeti, znam da ćemo dobiti glasove građana. Doći Nešće ovdje, pa će on to sigurno povrniti, ali ajde. Pa ja nisam rekao da on neće imati mandat. Ja sam samo rekao da ću ja imati mandat. Dobro. Odnosno Narodna partija Srpske. I u izbornoj jedinici 6 također smatramo da možemo imati direktan mandat za Narodnu skupštinu Republike Srpske. Mm-hmm. To je, blizu smo mandata u nekim izbornim jedinicama. I time biste bili zadovoljni? Pa gledajte, kao nova politička partija koja je godinu i pol dana tu, zašto ne bi bilo zadovoljni? Mi smo mladi ljudi, ja sam mlad čovjek, ima još vremena. A posle izbora, da. A posle izbora opet, saj se ne znam, jel? Posle izbora sa našom koalicijom, naravno, to je najjača politička partija SNSD. Mi podržavamo kandidate za člana predsjedništva, gospođu Cvijanović, i za predsjednika Republike, gospodina Dodika. Imamo korektne odnose, u nekim stvarima se razlikujemo, ne mislimo možda isto, ali je suština da imamo korektne odnose. Je li, gospodine Manjas, je li podrška gospođe Cvijanović iskrena od vas i vaše partije? Sigurno. Jeste, sigurno, i za gospodina Dodika i za gospođu Cvijanović. Ne bi ih podržali da nije iskreno. Mm-hmm. Ostalo još nešto što sam možda preskočio da vas pitam. A kada govorimo o odnosima u Bosni i Hercegovini, naravno da odnosi na Balkanu ništa nisu bolji. Vučić, Kurti, Vučić, Plenković. Kako vi gledate na to da Vučić nije mogao obići Jasenovac? Pa to nije do Vučića, to je u suštini ta Evropska unija. Uh-huh. Evropska unija na to nije reagovala, ni jednog trenutka. Za njih je normalno da predsjednik jedne zemlje, koji pripada narodu koji je stradao u Drugom svjetskom ratu, znamo da po logorima smo drugi narod koji je stradao u Drugom svjetskom ratu, da logor, sistem koncentracionih logora je Jasenovac jedini logor koji ima logor, sistema koji je imao logor za djecu. I mislim da je to velika greška Hrvatske na diplomatskom i političkom planu, ali jedna poruka naše realnosti, odnosno stvarnosti. Mm-hmm. A naša realnost stvarnosti je da Hrvati još uvijek, odnosno Republika Hrvatska još uvijek nije spremna i ne želi da prihvati ono što se desilo u Drugom svjetskom ratu, da negira jedan ogroman zločin koji se desio. Dobro. I da... Gospodine Banjac, ko na Balkanu želi da prizna da se dogodilo to što se dogodilo? S lijeve, s desne, gore, dole, bilo gdje. Ko želi da prizna? Da, ali šta je problem dopustiti Aleksandru Vučiću, predsjedniku Srbije, jednu problem. Običnu posjetu. A meni nije problem. Pa to je taj korak koji se desio, a nije se trebao desiti. Niko ne želi da prizna svoje grijehe. Evo, Hrvati ne priznaju. Mm-hmm. Ali da nisu zabranili, pokazali bi tu opredeljenost demokratiji, veličini, poštovanju žrtve. Mm-hmm. Oni kažu 90.000 da je ubijeno, neki kažu 50.000. Mi kažemo da je ubijeno preko 700.000 ljudi samo u stratištu Donja Gradina. U sistemu koncentracionih logora je Jasenovac, mnogo, mnogo je toga više. Ja dolazim iz grada koji je 53% stradao u Drugom svjetskom ratu i tako dalje sada. Da ne nabrajam da su djeca računa, do 14 godina su bila djeca i to je popisano. Da je preko 25.000 djece ubijeno do 14 godina i ostalo. I u redu, tu se razlikujemo. Dobro, ali zašto zabraniti? Ali vi zašto zabraniti? Zamislite kada bi mi rekli Plenkoviću ne možete posjetiti neki spomenik. Vi meni držite politički, istorijski čas, a ja vas samo pitam kako gledate na to, na te odnose. Zašto ti odnose ne popravljaju? Naravno da ćete vi meni sad ovdje reći nije do Vučića. Šta je uradio Aleksandar Vučić da ne popravi te odnose? Ništa, sve radi da popravi odnose. Da je Plenković htio da obiđe spomen obilježje... Šta je uradio da popravi odnose? Pa evo, da je Plenković htio da obiđe neko obilježje. Mislite da bi Aleksandar Vučić mu zabranio, odnosno Srbija zabranila ulazak? Ne bi. Tu bi se pokazala veličina Srbije. Kako Vučić vodi svoj marketing, vjerojatno bi s njim otišao tamo. Pretpostavljam. Dobro, to je vaša pretpostavka. Ali ja govorim, pa zar se tako ne vode, odnosno ne daje određena poruka i ne poboljšavaju odnose? Mm-hmm. I kada vi to hoćete da uradite, vama zabrane. Znači, ko je tu napravio barikadu, ko je tu napravio, spustio rampu tih boljih odnosa? Mm-hmm. Srbija ili Hrvatska? Naravno, Hrvatska. Očigledno da im je to zbog neke stvari bitno, zbog koje to... To, da budem iskren, ni meni nije jasno. Ništa ti meni nisu postavili. Ja vas to pitam zbog nečeg drugog. Ništa nisu. Kad su odnosi Beograda i Zagreba normalni, kad su politički korektni, čini mi se da je malo bolje i u ovoj državi gdje mi živimo. Bosni i Hercegovini. Da. Čini mi se da je malo bolje.
Pa pazite, moramo biti svesni da su to dvije zemlje koje su potpisale Daytonski sporazum. Mm. Tako da gdje imamo dvije zemlje koje su nacionalno orijentisane što se tiče kao država, Srbija i Hrvatska, i naravno ukoliko one imaju relaksanije odnose, da će i kod nas biti, to je sasvim normalno. Pa i bilo koja komšinska država kada ima problem i drugačije odnose svim tim državama koje su komšinske, odnosno koje graniče sa tom državom, su drugačiji odnosi, a pogotovo kada su nacionalne vezane. Bosna i Hercegovina je sastavljena upravo od tih naroda, odnosno konstitutivnih naroda Srba i Hrvata i naravno Bošnjaka. Kao što bi rekao gospodin Izetbegović, prebrojali smo se, samo ne znam koliko daleko u istoriju. Ne znam kome je on kategoriji tog prebrojavanja pripada. Možda kad dođe do Miloša, shvatit će nešto drugo. Jeste li vi vidjeli, pročitali zadnju kolumnu od Danijela Simića, kolege? Ja nisam. Rekao, ovo je za kraj, nema više pitanja. Rekao je kolega kako bi bilo dobro da već dugo tvrdi da u Bosni i Hercegovini musliman postane visoki predstavnik. Zašto to ne bio Kadirov? Sve je moguće u Bosni i Hercegovini. Poštovani gledalci, ostavite uz naš program. Hvala vam što ste bili s nama večeras, a mi se vidimo za 7 dana u novoj emisiji Telerik. Hvala vam.